Republika Srpska i Srbija su ponosne što 109 zemalja članica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija nije podržalo rezoluciju o Srebrenici. Istakao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, Dodik je ovu vijest objavio na platformi X, da je priložio fotografiju bilborda sa natpisom: Mi nismo genocida narod pamtimo. Hvala. 109 naprema 84. Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je rezoluciju o Srebrenici koju Dodik naziva antisrpskom sa 84 glasa za, od ukupno 193 članice. Na glasanju je 87 država bilo protiv ili uzdržano, dok 22 zemlje nisu učestvovale u glasanju, što ukupno čini 109 zemalja koje nisu podržale rezoluciju. Rezolucija je inicirana bez saglasnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine, a glasom ju je podržao predstavnik stalne misije Bosne i Hercegovine u Jedinjenim nacijama, djelujući kao predstavnik Bošnjaka, a ne sva tri konstitutivna naroda Bosne i Hercegovine. Dodik je ponovio stav da Republika Srpska nije genocidan entitet. Te izrazio zahvalnost zemljama koje nisu podržale rezoluciju, interpretirajući to kao znak podrške i razumijevanja za stavove Srpske i Srbije. Ova rezolucija nije usvojena zahvaljujući državama koje su prepoznale nepravednost i jednostranost ovog dokumenta, dodao je Dodik. Pitanje Srebrenice ostaje jedno od najosjetljivih tema u regionu, a nedavna glasanja i reakcije dodatno ističu složene političke i etničke tenzije koje i dalje oblikuju odnose meggiù Narodima Balkana.